Dobrodošli, vi gledate vremensku prognozu za srijedu, 17. mart. Na sjeveroistoku Evrope bit će vrlo hladno ponegdje sa snijegom, a na zapadu kontinenta sunčano i toplo. U centralnim predijelima promjenljivo oblačno uz postepeni porast temperature, a na jugoistoku Evrope i ponegdje na istoku Balkana bit će kiše i snijega. U našoj zemlji pretežno sunčano, samo će ujutro na istoku biti oblačno. Vjetar slab zapadnih pravaca, na jugu Hercegovine umjeren sjeverni, pritisak iznad normale. Minimalne temperature kretaće se u intervalu od minus 4 do 1, na jugu do 6, a maksimalne dnevne od 6 do 15 stepeni Celzijusa. Od četvrtka svakim danom sve toplije, temperature će prelaziti 15, a za vikend i 20 stepeni Celzijusa. I na kraju pogledajte očekivane temperature za pojedine gradove naše zemlje. Bila je to vremenska prognoza za srijedu, 17. mart. Ostanite i dalje uz Pink BH.